težište na hapšenju, nego vidimo da istaknuti šejhi poput šejha Al-Karnija, od ovog drugog Al-Awada, za njih su predložene smrtne kazne. Zašto? Pa da, pa zato što je ovo jedan, to zapravo govori koliko je taj režim nemoćan. Da se intelektualno suoči i da kaže ljudima, hajmo na organizovat debate. Izađite vi, šejh Selman ovdje, odte vi, šejh Sudejs koji javno hvali sada sa najsvetijeg mjesta islama, sa najsvetijeg mjesta islama jednog zulumčara, jednog velikog zulumčara. Jer najblaža forma za ovo Ibn Selman jeste da je zalim, da je tavi, da je zalim, zalim, dakle zulumčar, da je nepravedan, jel tako? On ga javno hvali, tamo je blagosilja, kaže da je mulhem, da njemu ilham dolazi od Allaha, da je muhaddes, da njemu više sile. Pa gdje je tu širk na uzvoru? Kad su oni vidjeli širk u svemu, tamo ovdje što kod nas vide ovdje, vidjeli smo ovo dječka kad se vrate, kakvom lahkoćom se okome i na naše tevhide i mevlude i na ovaj. Gdje je sad tu ako kaže Sudejs za ovoga da je mulhem, da mu od Allaha ilham dolazi, da je muhaddes, muhaddes čovjek, znaš šta će muhaddes ovo? Nije muhaddes neki pol, muhaddes, da njemu više sile saopćavaju, više od Boga drago, od Allaha, njemu dolazi neki govor, kao da objava traje, još ovaj. Gdje je tu da se kaže, hej, nije u redu. Ali, nažalost, to je jedan totalitarni režim koji ne trpi bilo kakvo drugačije mišljenje. Dakle, evo vidjeli smo, dakle, na kakav jedan način šta su radili sa ovim novinarem, da Allah Đelešanu sačuva da se cijeli svijet sad zgražava. Ovaj, dakle, da se, ono smo rekli u prvom dijelu ove emisije, dakle, pod zastavom, znači, dakle, na kojoj piše La ilaha illallah Muhammad Rasulullah se dešavaju takvrstva, nešto sa čime islam časni nema, i do te mjere da ljudi sada se boje Saudici, da nose svoje pasoše, da ih negdje izvede, da ga na aerodromu ne popljuju, drugi ljudi popljuju bukvalno.